U subotu je u Kruševcu održano prvo kolo prvenstva Centralne Srbije, na kome su u konkurenciji 17 klubova i preko 350 takmičara plivači Paraćinske Crnice osvojili 12 medalja. U apsolutnoj kategoriji Tijana Kaličanin je u trci na 200 metara delfin osvojila zlatnu medalju, dok je Sava Ivanović u trci na 200 metara mešovito osvojio zlatnu, a na 200 metara leđno srebrnu medalju. Štafeti Crnice u sastavu Sava Ivanović, Nikola Vučić, Miloš Božinović i Lazar Lekić je u trci na 4 puta 50 metara kraul pripala srebrna medalja. Juniorka Marija Ivanović je osvojila dve bronzane medalje u trkama na 200 metara leđno i mešovito. U kadetskoj konkurenciji Miloš Božinović je u trkama na 200 metara kraul i leđno osvojio zlatnu i srebrnu medalju. Lazaru Lekiću je na 200 metara mešovito pripalo srebro, a Nikoli Vučiću na 200 metara kraul bronza. Pionir Uroš Nikolić se u trci na 200 metara leđno okitio srebrnom, a na 200 metara kraul bronzanom medaljom. Ovim takmičenjem plivači Paraćinske Crnice otpočeli su novu takmičarsku sezonu. Juče je u Jagodini održano treće kolo prolećne lige Pomoravlja u pojedinačnoj kadetskoj konkurenciji iz serijskog vazdušnog oružja. Na ovom takmičenju u muškoj konkurenciji strelac SFS borca Dragan Stojedinović je sa 185 krugova osvojio drugo, dok je Milan Zlatanović, također strelac SFS borca sa 173 kruga, zauzeo treće mesto. Prvo mesto pripalo je Filipu Markoviću iz Jagodine, koji je kao i Stojedinović zabeležio 185 krugova, ali je boljim učinkom u drugoj seriji obezbedio prvo mesto. Na tradicionalnoj spasovdanskoj uličnoj trci u Ubu učestvovali su i atletičari SFS borca. U trkama na 800 metara u kategoriji učenica 7. i 8. razreda Jovana Rajčić je osvojila drugo, dok je Marija Jovanović u kategoriji učenica 5. i 6. razreda osvojila treće mesto. Dušan Krstić, najmlađi u ekipi SFS borca, je u kategoriji učenika 3. i 4. razreda trku na 800 metara završio na 9. mestu. Proteklog vikenda nastavljeno je prvenstvo Kadetske lige Srbije. Kadeti SFS borca su se u Užicu sastali sa Slobodom. Utakmica je završena rezultatom 4:0 u korist domaćih. U utakmici 27. kola Srpske lige fudbalere Jedinstva je na domaćem terenu rezultatom 0:2 porazio lider na tabeli Srpske lige Radnički iz Niša. U okviru 29. kola Pomoravsko-Timočke zone SFS Borac je na gostovanju u Zaječaru pretrpeo poraz od Kablova rezultatom 4:1. Unutar međuopštinske i okružne lige odigrane su utakmice 26. kola u okviru koga je Kolare sa 3:1 porazio Radnički iz Tekije. Mladost iz Končareva je sa 3:0 pobedila Napredak iz Svojnova, dok je Hajduk bio slobodan. Vinogradar iz Crkvenca je sa 2:0 savladao ekipu Napretka iz Drenovca, dok je Sloga iz Donjeg Vidova rezultatom 4:2 slavila na kraju duela sa Istokom 63 iz Plane. U utakmicama 22. kola prve opštinske lige postignuti su sljedeći rezultati: Budućnost Klavica, Šumadija Trešnjevica 3:2, Karađorđe Šavac, Polet Zabrega 1:2, Sloboda Krežbinac, Omladinac Šaludovac 2:6, Mladost Konja Mutnica, Jedinstvo Ratare 6:3, Borac Bošnjene, Napredak Stubica 0:4 i Mladost Sikirice, BSK Buljane 3:3. Tokom vikenda odigrane su utakmice 16. kola druge opštinske lige. Slijede rezultati: Moravac Gornje Vidovo, Mladost Traševica 4:1, Vihor Golubovac, Radnik Davidovac 1:0, Razvitak Mirilovac, Budućnost Lebina 3:4 i Popovac Golubovac 07 5:1.